Dalje ostajemo u Sremu. Zgrada glavne pošte u Rumi uskoro će biti potpuno rekonstruisana, a u planu je da se renoviraju i pošte u seoskim sredinama na teritoriji rumske opštine. Predstavnici opštine Ruma i čelni ljudi pošte Srbije danas su zajedno obišli zgradu glavne pošte u Rumi u ulici JNA. Tom prilikom direktor pošte Srbije Zoran Đorđević istakao je da je zahvalan predstavnicima opštine Ruma na inicijativi da pošte u Rumi dobiju jedan nov izgled, jer je pošta, kako je istakao, ogledalo države. Pored toga što ulažemo u opremu, u nove uslove rada, obezbedili smo i nove uniforme, nova vozila, zdravstvene preglede za sve zaposlene, osiguranje prvi put imaju 24/7, imali su 13. platu, sad će biti ponovo dodatak na platu u novembru i decembru i povećanje plate kao što je predsednik najavio od januara meseca, ali ono što je novo to je da svakako da iznađemo mogućnost da u godinama koje su bile iza nas, gde su oni bili na neki način uskraćeni za to povećanja i na neki način kašnjenja, da mi kao rukovodstvo omogućimo da lagano stižemo privredu Srbije sa visinama plate i svakako ćemo to i činiti. Da zgrada pošte u samom centru Rume nije renovirana više od 4 decenije i da se nalazi u lošem stanju, istakla je predsednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić i tom prilikom najavila njenu rekonstrukciju. Zaista je sramota da se zgrada pošte u centru grada nalazi u ovakvom lošem stanju. Sličan slučaj je i sa zgradom pošte i u većim selima poput Klenka, Nikinaca i Hrtkovaca. Mi kao lokalna samouprava imamo volju i želju i mogućnosti da renoviramo i rekonstruišemo zgrade pošte i to ćemo u narednoj godini uraditi. Od zamene stolarije, elektroinstalacija, podova, pultova, da imamo jedne pristojne pošte na korist i zadovoljstvo naših sugrađana. Podsjetimo, prvi ministar Pošte Srbije upravo je dr. Žarko Miladinović, čiji se spomenik nalazi upravo ispred zgrade glavne pošte u Rumi. Simbolično, njena rekonstrukcija najavljena je upravo u sedmici kada se proslavlja Dan opštine Ruma.